Dakle, Mirlović Zagora, pjesak za Mirlović Zagoru koja će izvoditi Pisme i kola iz Mirlovića, diple biralica, žensko i muško pivanje, kolo po četiri puta i kolo po naški, Zdravica Ivice Burića, glazbena pratnja su diple i voditelj je Marin Vuga Ivica Čular i voditelj udruge je Vinko Bulat. Kulturno-umjetnička udruga Zvona Zagore, Mirlović. Yeah.
Bome lipo kad nama to pivaju naši iz Mirlovi i Zagore, neće vas zaboraviti, ne bojte se. Stoga još jedan put molit ću vas jedan veliki pljesak za naše drage prijatelje Zvona Zagore iz Mirlovića.